Ponukani nemilim događajima koji su se desili u proteklih 10 dana, prvenstveno ubistvom Nedžada Kličića, poznatijeg kao Rambo, koje se desilo u općini Cazin, te ranjavanjem Agima Murtića koje se odigralo u centru Bihaća, ekipa portala usk-info.ba posjetila je Ministarstvo unutrašnjih poslova Unsko-Sanskog kantona radi ocjene sigurnosnog stanja, odnosno situacije na području kantona. Moram reći da je evidentirano povećanje broja krivičnih djela, povećanje broja narušavanja javnog reda i mira i također povećanje broja saobraćajnih nezgoda. To su pokazatelji, odnosno one informacije koje imamo, a poredimo sa istim periodom prošle godine. Ovo su oblasti po kojima možemo cijeniti stanje sigurnosti, znači to su stanje sigurnosti u oblasti sigurnosti saobraćaja, javnog reda i mira, naravno stanje krivičnih prijava, odnosno krivičnih djela, i u blagom porastu imamo sve tri ove komponente kada pratimo i poredimo period iz prošle godine. Portparol MUP-a Unsko-Sanskog kantona se u ovom razgovoru osvrnuo i na dva posljednja slučaja koji su zabrinuli javnost Cazina i Bihaća, ali i ostalih općina kantona. Vi ste apostrofirali da su ova krivična djela na neki način izazvala neku uznemiranost među građanima. Rekao moguće, ali ipak nije to tolika uznemiranost, jer u prvom momentu možda na neki način prezentacija samog izvršenja tih krivičnih djela i u medijima, neću kriviti novinari, naravno medije koji su objavili podatak, ali na neki način se je to prezentiralo kako je to ipak, govorimo o ubistvu na području općine Cazina, djelo profesionalaca, naručeno ubistvo i tako dalje, gdje će se biti vrlo teško doći do izvršioca, da policija neće moći otkriti i tako dalje. Najvjerojatnije bila je priča da se radilo o licima koja su izvan teritorije Bosne i Hercegovine, koji su došli samo po tom poslu i vratila se nazad nakon obavljenog posla. Svjedoci smo, nakon intenzivnog rada, evo ovih zadnjih dana, naravno od vremena kad je izvršeno ovo krivično djelo, da su pripadnici policije Unsko-Sanskog kantona, prvenstveno sektora kriminalističke policije, zajedno sa tužilaštvom Unsko-Sanskog kantona, došli do određenih podataka, saznanja, i dva lica su trenutno lišena slobode, istima je određen jednomjesečni pritvor zbog sumnje da su učestvovala u izvršenju ovog krivičnog djela. Upravo danas smo objavili dvije potjernice za još dva lica, također koja se sumnjiče za izvršenje ovog krivičnog djela. Oni nisu trenutno dostupni organima gonjenja Bosne i Hercegovine, ili se nalaze na području Bosne i Hercegovine da se negdje kriju, ili se nalaze van teritorija Bosne i Hercegovine. Upravo iz tih razloga je i objavljena i međunarodna potjernica. Naravno, o nekim detaljima u budućnosti ćemo naravno obavijesti javnost. Šiljdedić još ističe kako veliki problem predstavljaju takozvani povratnici u vršenju krivičnih djela. Od ukupnog broja krivičnih djela, kojih je u prvoj polovini godine bilo 1112, 28% su počinili upravo povratnici u kršenju zakona. Zabrinjavajući je podatak i to da se od ukupnog broja izvršenih krivičnih djela u prvih 6 mjeseci 2014. godine čak 50% odnosi na one imovinske prirode, to jest krađe, teške krađe i provale u stambene i poslovne objekte. Ovakvo stanje, nema sumnje, proizilazi iz teške ekonomske situacije u kojoj se cijela zemlja, pa samim tim i Unsko-Sanski kanton, nalazi. Šta misle o radu policije i tužilaštva, pitali smo i građane Bihaća. Da se osjećate sigurno u gradu Bihaću? Ja osjećam. Jeste zadovoljni radom policije? Nemam nikome dužan, ne ganja me niko, to sve obračuni. Stari dugovi tu. Radom policije jesam, ali nisam sudstvo. Sudstvo ne radi ništa. Pa to je moj grad, ja mislim da da. Mislim da da. Volim ovaj grad i ovaj grad vjerojatno voli mene. I ne osjećam se ugrožena. Pa poprilično da. Zašto? Pa da li ste zadovoljni radom policije i tužilaštva? Pa sad svak radi svoj posao. Koliko dobro, to ostaje da se vidi još uvijek. Uvijek. Uvijek? Uvijek. Da ste, izvinite, još jedno pitanje samo. Da li ste zadovoljni radom policije? Ja jesam, ali nisam odavde. A za ovim što sam tu, dobro je. Osjećam. Neki bi dan auto zgazilo, znači nisam siguran, na pješačkom prelazu. Jeste zadovoljni radom policije i tužilaštva? Jesam zadovoljan. Ali ne osjećate se sigurno? Pa ne osjećam siguran zbog vozača, a ne zbog policije. Policija nije ta koja mene progoni, već vozači.
neodgovorni. Uzme volan i misli da može trati ljude. Osjećam se sigurno kao građanin ove Bosne i Hercegovine. A u čemu je pitanje? Da li ste zadovoljni radom policije i tužilaštva? Pa relativno. Ja mislim da mogu bolje raditi, iskoristiti zakonske mogućnosti bolje i zaštite ove građane bolje. Ima mogućnosti, trebaju se svi potruditi zajedno, i mi i on zajedno. U Bihaću kao jedinka ja sam siguran, jer nisam nikome dužan ni se svađam s nekim, tako da ja mislim da sam ja siguran. Apsolutno. Siguran. Nema nikakvih problema. Normalno, svakom stilu ima malo. Već se to je danas normalno. Ovo treba da ostane ovako. Ništa mijenjati. Ni gospodina Emdžada, ni policiju, ništa. Svi su za 5. Ne. Ne osjećam se sigurno zato što prvo nemamo vlasti, pa onda ništa nemamo u gradu. I ovo sve što se dešava, to nije ništa čudno. To je sve normalno za današnje vrijeme. A vi se ne osjećate sigurno? Da li ste zadovoljni radom tužilaštva i policije? Ne. Oni svoj posao ne rade kako bi trebali. Sa gledišta na druge države i na druge zemlje, znači ništa, nivo vlasti, nikakva. Apsolutno. Zašto da ne? Osjećao se i ovo je moj grad i što bi se osjećao ružno. Naravno. Da li ste zadovoljni radom policije i tužilaštva? Pa, donekle, policijom jesam, a tužilaštvu nisam. Tužilaštvo ne radim od kada ništa. Pa ja sam siguran star, neće me niko. Da. A jeste zadovoljni radom policije i tužilaštva? Sve zadovoljan, nikome ne barkam, ja nikoga i u redu je sve, nemam problema. Ni ja, ni s kim, ni ko sa mnom. Da li se osjećate sigurnim u gradu Bihaću? Izjave iz kantonalnog tužilaštva danas nismo uspjeli dobiti, ali ako je suditi prema građanima veću podršku i povjerenje u ovim trenucima, ipak uživaju pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Unsko-Sanskog kantona.